Izetbegović sa Hanom i Mogherini. Bosna i Hercegovina najbrže rastuća ekonomija u regionu. Reformska agenda je počela da daje jasne rezultate. Sastanak Čović-Vigemark. Bosna i Hercegovina će do kraja naredne godine steći status kandidata. Narodna skupština RS-a zatražila od vlade izmjene zakona o praznicima u skladu sa presudom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Nema vanredne sjednice Narodne skupštine i nema rasprave o povlačenju predloga i referendum će biti završen 25. i 26. ćemo imati spuštene tenzije. Panel o Srebrenici u organizaciji Billa Clintona. Dolazak Vučića u Potočare, hrabar potez. Samit o izbjeglicama u UN-u. 50 zemalja obećalo primiti 360.000 izbjeglica.